pozorišta Tuzla, povratak i Gradimira Gojera, redatelja koji je sasvim sigurno svojim radom obilježio jednu epohu unutar velike historije naše pozorišne kuće. I čini mi se kao dobra kombinacija dva velika comebacka za jedan zaista zanimljiv proizvod koji ćemo našoj publici predstaviti već u srijedu na velikoj premijeri. 23 glumca, 4 muzičara, još 20-ak ljudi iza scene koji su učinili da sve ovo izgleda ovako impresivno, zaista nam daju jedan onako umjetnički optimizam i zanos da budemo i još bolji i da nastavimo unatoč jednom vrlo komplikovanom vremenu za kulturu u Bosni i Hercegovini stvarati velike pozorišne predstave onakve kakve je publika navikla da gleda nekada prije. Pripreme su trajale više od mjesec dana. Šta se može još izdvojiti od detalja na samoj pripremi? Mislim da je pored, dakle, onog dramskog dijela koji je rađen, velika pažnja posvećena i tom historijskom kontekstu, zato što tema ove predstave je autobiografska priča Miroslava Krleže o stvarnim historijskim događajima. Na sceni se pojavljuju glumci koji tumače stvarne historijske likove i to uvijek sa sobom nosi jednu određenu odgovornost. Dakle, kada kostimograf kreira kostime za tu predstavu, znamo tačno, čak imamo i fotografije ljudi koji su izgledali na određen način, nosili određene uniforme, određenu odjeću i tako dalje. Sve to daje ovom procesu jednu težinu, jednu